Članovima paraolimpijskog tima Srbije državnu zastavu koju će nositi na paraolimpijskim igrama u Parizu uručio je danas predsjednik Aleksandar Vučić. On je naglasio da su nagrade koje je država Srbija namenila za paraolimpijce koji osvoje medalje iste kao i za olimpijce, uključujući nacionalne penzije i stipendije. Zastavu je u ime sportista i članova paraolimpijskog tima Srbije primio Željko Dimitrijević, koji će se na igrama u Parizu takmičiti u paraatletici u bacanju čunja. Dimitrijević je potom u znak zahvalnosti poklonio Vučiću dres paraolimpijskog tima Srbije. Izuzetna mi je čast što mogu u ime paraolimpijskog komiteta, a ispred mojih drugara, sportista, paraolimpijaca, da se zahvalim na zastavi koju ćemo s ponosom nositi i boriti se za Srbiju. Moja poruka svima je duh paraolimpizma se širi, ovo je najbolje što Srbije u ovom trenutku ima, daćemo srce na borilištima, a poruka za sve građane Srbije, budite sa nama i uz nas, a mi ćemo to na najbolji način da vam vratimo. Paraolimpijske igre biće održane od 28. avgusta do 8. septembra, a naša delegacija broji 54 ljudi, od kojih će se 23 sportista takmičiti u 8 oblasti.